الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Mi smo govorili o ishodištima i rekli smo da imamo u osnovi pet glavnih ishodišta u arapskom jeziku. Pet glavnih ishodišta u arapskom jeziku. Prvo od njih je onaj šupljina u grlu koja se zove džavuf. Šupljina u grlu koja se zove džavuf. I tu smo rekli da izlaze tri slova koja su slova dužine, dužina, odnosno slova kao elif, wow i ja. Zatim smo rekli da je drugo ishodište od tih pet glavnih ishodišta u kojem imamo manji skupinu manjih ishodišta je grl. Rekli smo u grlu imamo tri ishodišta i iz grla izlazi šest slova u arapskom jeziku. Na svakom tom ishodištu izlazi po dva slova. Kod samih glasnih žica izlaze dva slova. A to su hemze i ha. Hemze i ha. Tako da je najdublje slovo faktički hemze u arapskom jeziku. Ono izlazi tako što se žice zatvore. Glasne žice zatvore se. Tako dobijemo slovo e. Hemze. I tome razlika među bosanskoga e, koje nije sa istog ishodišta. Kao što je arapsko slovo hemze koje izlazi, da kažem, same glasne žice se zatvore, koje su, glasne žice su ovako otvorene. Kad se one zatvore, dobijemo hemze. Sa sukunom. Kad se otvori, dobijemo fethu, damu ili kesru. Uglavnom, mora se potpuno zatvoriti ili potpuno zatvorene biti kada je otvaramo. Da bi dobili hemze arapsko. To je vrlo duboko slovo u grlu. To je prvo. Drugo je slovo ha, koje smo rekli prošli puta, da se te žice tresu, podrhtavaju, ne zatvaraju se od potpunosti, dobijemo ha. Što ne budu blizu drugi, podrhtavaju se, dobijemo slovo ha, koje također izlazi znači iz grla. Zatim smo rekli da gdje drugo ishodište, sa njega izlaze dva druga slova, to su slova ajn i ha. Dušnik, jer dušnik ima nešto kao jezičak. Taj jezičak se nalazi u blizini jabučice. On se prilijepi faktički skroz uz grlo da dobiješ slovo ajn. A manje se prilijepi da dobiješ slovo ha. Znači on kad se potpuno prilijepi faktički skroz kažeš arapsko. Skroz se vrati on nazad ovako. On stoji ovako u položaju, vrati se nazad. Ako je slova ha, vrati se manje. Pa kažemo eh. Ovako, eh. I ha je lakše izgovoriti od ajn. Jer se manje treba vratiti ovaj jezičak kada ga izgovaramo. Zatim imamo na vrhu dva slova. A ta dva slova su gain i eha. I on, ta dva slova izlaze vrlo, vrlo blizu onaj jezik. Čak kažu da izlaze na mjestu gdje niče jezik, tako kažu. Niče jezik sa znači dijelom nepceta koji se sastoji od mesa. Nepce gornje se sastoji od kostiju na početku ovdje, kada rukom pipnete taj dio, to su kosti, dok ide do kraja grla, tamo je meso. Onaj, pri samom tom mjestu gdje niče jezik i sa gornjim dijelom nepceta, koji je taj mesni dio, sastavljen od mesa, nepce, znači dva slova. Rain i ha. Rain dolazi prvo, a ha je još onaj poslije gain. Zato imamo, na vrhu imamo ha, gain, ha, ain, ha, hemze. Ti šest slova smo rekli da izlaze iz grla. I onaj čovjek koji hrče, on faktički izgovara slovo ha. Jer bude u toj poziciji. Da mu se jezik vrati nazad i prilijepi se blizu, ne prilijepi se, približi se mesnom dijelu gornjeg dio nepceta i on govori svoj ah. Znači, jarsko ha je, da kažem, lagano se bez napora izgovara. Bez napora. Ha, hu, hi. Znači, bez nekog posebnog ulaganja
napora. Dobro. Treće od ovih pet glavnih ishodišta jeste jezik. Na jeziku imamo 10 malih ishodišta. Samo jeziku. Imamo 10 malih ishodišta. Prvo od tih ishodišta jeste onaj ishodište slova kaf. Ono ima posebno svoje ishodište. Slovo kaf ima posebno svoje ishodište. Dobro. Kaže, slovo kaf se izgovara sa krajnjim dijelom jezika koji se faktički prilijepi skroz uz taj mesni dio gornje četvrti. Pogledajte kako se jezik podigne na kraju i prilijepi se uz nepce tamo na kraju skroz. Kaže, skroz se podigne jezik, kraj jezika. Ovaj se podigne, nepce stoji ovako, kraj jezika se podigne, zalijepi se. Ovako, ovako jezik stoji normalno. Dok se kjaf, kad se izgovara, ima granica ta u nepcetu, gdje je ovdje mesni dio, ovdje onda počne kosti. Kjaf se izgovara sa oba dijela. Dok je kaf samo u ovom dijelu gdje je meso. Eko, to je njegovo ishodište. Dalje malo od njega je kjaf. I to je drugo ishodište. Znači, rekli smo na jeziku imamo 10 ishodišta, kaf ima svoje ishodište i kjaf ima svoje ishodište. Oba slučaja se jezik, krajnji dio jezika, jezik nikao, on se podigne, zatvori se ovako, eko, malo još više ovamo, kjaf. Eko, eke. To su dva ishodišta od ovih 10 koja se nalaze na jeziku. Zatim imamo sredinu jezika. Sredinu jezika. Na sredini jezika izgleda 3 slova. A to su džim, šin i ja. Što znači sredina jezika? Znači da se jezik bude u ovom položaju, da kažemo ovako, ova sredina jezika, gdje se vrh jezika stavi donje zube. Nema nikakve funkcije, stavi se donje zube, a sredina jezika se istakne ovako i prilijepi se uz nepce. Kažemo 3 slova. Kada potpuno prilijepimo jezik, sredinu jezika uz nepce, dobimo 3 slova. Prvo, kada potpuno prilijepimo, dobijemo džim. Samo džim. Kada prilijepimo skroz. Tako da nema protoka vazduha nikako. I kažemo edge. Nema nikako protoka vazduha. I ishodište se potpuno zatvori. Jer, kao što sam rekao, vazduh teče. I dođe do, ovako su usta otvorena, jezik se potpuno skroz začepi to ishodište. Kod slova šin, onaj, to ishodište se ne zatvori skroz. I mi kažemo, teče vazduh i dalje. Teče vazduh i dalje. I to je razlika među džim i šin. Da se kod džim zatvori potpunosti, jezik se prilijepi uz nepce, a kod šin se ne prilijepi. Kod trećeg slova koje tu izlazi je slovo ja, malo se ishodište vrati nazad i također je otvoreno kao kod onaj slova ja. Kajmo, ej, ja. Znači, ta tri slova izlaze sa istog mjesta. Kod slova ja je posebno možda lijepo napomenuti da kada ga izgovaramo da nema vazduha sa tim slovom. Što to znači nema vazduha? Znači, često čujemo ljude koji uči kao i jake, ne izlazi vazduh. Prvo se kao i jake, bez ovog vazduha koji se pušta. Znači, rezime, u grlu imamo 3 ishodišta, na svakom ima po 2 slova, to je 6 slova, koje smo do sada radili. Zatim, na samom jeziku, na kraju jezika, čim ga podignemo i taj kraj prilijepimo uz mesni dio nepceta, dobimo slovo kaf. Uz onaj nepcede, kosti i mesa se spajaju, dobimo slovo kaf. To su 2 ishodišta. Zatim imamo prema sredini jezika, koje se podigne skroz, kažemo 3 slova, džim, šin i slovo ja u arapskom jeziku. Dobro, zadovoljstvo se, inša Allah, s ovim dijelom, inša Allah, s majkama, inša Allah, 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 in